COVID vakcinacija i uticaj infekcije na mentalno zdravlje bili su tema okruglog stola koji je održan u kulturnom centru kao deo projekta Pandegogija u koji je uključena Kikinska gimnazija Dušan Vasiljev Prema rečima doktora Branislava Hačka iz Zavoda za javno zdravlje, poslednje studije koje su analizirale težinu kliničke slike hospitalizovanih pacijenata ukazuju da postoje pridružene bolesti, odnosno faktori rizika, koji su prediktori kako će se obolevanje od COVID-a završiti. Na prvo mesto je bila šećerna bolest, visokrni pritisak, zatim neki poremećaj hroniciteta i tako dalje, ali ono što je zanimljivo u posljednjim studijama kao faktor koji određuje ishod je anksioznost kod pacijenta. I to je za, na neki način jako zainteresovalo i zaintrigiralo kliničare. Tako da definitivno naš odnos prema celoj ovoj kriznoj situaciji u smislu jačanja mentalnog potencijala u smislu smanjenja anksioznosti je vrlo bitan kao i u smislu jačanja celog zdravstvenog potencijala. Naravno, uz mere koje kontrolišu jednu ovakvu pandemiju, a to je vakcinacija. Tako da, cilj današnjeg predavanja je da određena znanja e, podelimo sa mladima i da pronađemo najbolju strategiju, to jest jednu od strategija, kako se boriti sa ovako jednom ozbiljnom pandemijskom bolešću. Gimnazija Dušan Vasiljeva uključena je u ovaj projekat koji Nacionalna asocijacija nastavnika građanskog vaspitanja realizuje u 12 gradova. U svakom je obuhvaćena jedna osnovna i jedna srednja škola. I svaki grad i projektni tim osmišljava aktivnosti koje će realizovati na temu online nastave, pandemije, mentalnog zdravlja mladih, odnosno onoga što mi identifikujemo da je problema vezan je za pandemiju, pa tako i ovaj projekat se zove pandegogija i sada mi smo tu radili niz nekih aktivnosti na nivou škole osnovali smo vršnjački tim za podršku vršnjacima u kriznim situacijama, ne samo kada je u pitanju COVID infekcije, nego i druge krizne situacije edukacije u toku planirali smo ovaj okrugli sto tačnije dva okrugla stola Pandemija koronavirusa značajno je uticala na obrazovni sistem a online nastava donela je mnoštvo izazova džacima kao i prosvetnim radnicima. U početku je sigurno bilo baš teško da se navik odmaknemo, jer ceo život idemo na jedan način u školi, sad odjednom se zahtjeva od nas našto skroz drugačije. Međutim, vremenom kako su mere popuštale pa se ponovo vraćale na snagu i tako, navikli smo se na taj novi način školovanja i sada kada ponovimo priliku da idemo normalno, zaista osjetimo olakšanje, zato što, mislim, jedno je biti sa društvom, naravno uz maske i određene mere koje se i dalje poštuju. Ja sam za vakcinisanje, trenutno ne mogu zato što sam imala koronu, ali sam inače za vakcinisanje i radiću to čim bude mogla. Sve jedno mi je koja je vakcina, mislim da su sve jednako dobre. Događaju je prisustvovala i članica Gradskog veća za obrazovanje i kulturu Milena Živkov. Gimnazijalci su ukazali i na to da se, iako je pandemija korone veoma prisutna u javnosti i medijima, više govori o obrazovanju i fizičkom zdravlju, dok se manje pažnje poklanja mentalnom zdravlju i tome kako se oni osjećaju u kriznoj situaciji i kako da je uspešno prevaziđu.